Tikurila biznis liga u malom fudbalu startovala je danas sa zatvorenom travnatom terenu sportskog centra Sunrise. U ovogodišnjoj ligi učestvuje ukupno 36 ekipa koje će se u dve grupe po 18 timova nadmetati do kraja marta iduće godine, kada će se takmičenje nastaviti dalje eliminatornim sistemom. Privilegiju da otvore ovogodišnju biznis ligu u malom fudbalu imali su fudbaleri javnog komunalnog preduzeća Toplana Šabac i sektora za vanredne situacije. Okršaj ove dve ekipe na samom startu najavljuje velika uzbuđenja u nastupajućem zimskom periodu na veštačkoj travi novoizgrađenog terena sportskog centra Sunrise. Nerešen ishod meča i podela bodova čini se da su zadovoljili aktere iz Toplane. Realan je nerešen ishod. Oni su malo mlađi, više izmjena imaju, više igrača. Ovo je ipak veterani, teško. Nema predaha, mnogo se brzo igra, tako da sve u svemu dobro je što je organizovano ovo posle dugo godina. Igrači suparničkog tabora, uprkos nerešenom rezultatu, nemaju za čim preterano da žale. Zadovoljni smo u svakom slučaju, početak težak, mi se uigravamo još, rezultat 2-2, dva put smo stizali rezultat, tako da oni su dva put vodili, ovi naši prijatelji iz Toplane, super organizacija, pohvalio bi sve, teren odličan. Pored prekaljenih seniora, šansu da se dokazuju i nadmeću po prvi put ove sezone dobile su i mlade fudbalske uzdanice sa ovog područja. Uspeli smo da organizujemo i ligu malih šampiona, jedno izuzetno kvalitetno, a mogu samim tim da kažem i veliko takmičenje, gdje imamo 38 ekipa sa našeg ovog regiona. Mogu reći da imamo goste iz Mitrovice, Bogatića, Loznice. Već prvog dana lige, kao što će to biti i praksa u nastavku ovog obimnog takmičenja, planirano je 8 duela, tako da su nakon prvog para gotovo bez pauze na teren istrčali fudbaleri BMR-a i Telekoma Srbije.